dokazano je da su bebe koje doje inteligentnije, brojnim studijama. Pa sad nauka ne može to tačno da potvrdi, ali prateći decu koja su dojila i te velike studije su pokazale da deca koja su bila u kontaktu sa svojom mamom od prvog dana i što god su duže vremena dojela, njihovi rezultati su bili bolji. Evo vam jedan primer iz Kanade. Oni su radili jednu obimnu studiju koja je trajala 6,5 godina. 14.000 dece je praćeno od rođenja pa u tom vremenskom periodu. Deca koja su duže dojena, ekskluzivno 6 meseci pa nastavila i dalje, su bila jedna grupa, a u drugoj grupi su bila dečica koja su povremeno dojena mesec ili dva pa prešla na flašicu, znači koje su vrlo brzo bili na mlečnoj formuli. Prateći rezultate jedne i druge grupe dece, ta obimna studija je potvrdila da je opšta inteligencija i emocionalna inteligencija kod dece dojene bila veća za nekih par bodova. Tamo negde tokom 10. minuta podoja u maminom mleku ima više masnih kiselina i da te masne kiseline učestvuju u razvoju mozga. Te esencijalne masne kiseline bukvalno grade mozak, veze i sinapse.